Mi u nastavku jutarnjeg programa govorimo o Međunarodnom ekonomskom forumu u Sankt Peterburgu. Naš gost je ekonomista Aleksandar Ljuboja. Gospodine Ljuboja, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama, dobro jutro svima u studiju i onima koji su jutro sa nama. Format je ostao isti, suština i paneli slični, ali nema učesnika sa zapada. Kako vi vidite ovogodišnji ekonomski forum u Sankt Peterburgu? Ja bih se malo vratio u tri neke faze, znači pre 2014. iza 2014. i sad iza februara 2022. godine. Imao sam tu sreću 2016. da budem sudionik, to je sigurno najveći ekonomski forum, da kažem, u istočnom dijelu Evrope, pored Poljske Krinice. Imao sam priliku oba dva da posjetim, to je nekako i moj usud. Jednostavno radi se o platformama koje promovišu ekonomiju, promovišu politiku, promovišu jednu zemlju i daju odgovore i na stručnom dijelu, znači sami ekonomski forum. On je, znači, ovo je 25. po redu, jubilarni, i on je nastao u periodu kada je ekonomija Rusije i politička pozicija njena bila takva da nije svrstavana među najvećih 7 ili 8 ekonomija i političkih snaga i imala je jedan cilj da bude upravo promocija Rusije i da bude jedna spona između ekonomija, da se na taj način dođe do novih saznanja, novih kontakata, i to je bila obećana zemlja u to doba za zapadne investitore i zapadne kompanije koje su se odazivale, i taj ekonomski forum je rastao. 2014. godine dešava se prva kriza na tom području sa pripajanjem Krima Rusije, odnosno sa ujedinjenjem Krima sa maticom Rusijom, i dolazi do uspostavljanja blažeg oblika sankcija koje su zaista imale određen uticaj na ekonomiju Rusije, koja je bila u uzlaznoj putanji, ali je i dalje i tehnologija i ova baza materijalna, odnosno pogotovo kad su u pitanju potrošačke robe, njihova proizvodnja u tom momentu nije bila takva da je mogla da zadovolji njihovu potrebu, a kamoli da se izvozi. Evo, uzmite podatak 1990. Rusija je uvozila 5 miliona tona pšenice, a prošle godine je izvezla 40 miliona tona, i sve ono što se dešava od tih nekih godina dolaskom, znači, Putina na vlast, dolazi do restrukturiranja privrede, čitavog društva, ekonomije, pristupa novim tehnologijama, razvijaju se nove tehnologije. U tom momentu još uvijek Zapad trguje, radi, sarađuje, govorimo između 2014. i današnjeg dana, i još uvijek je Rusija veliki kupac i veliki partner svim zapadnim zemljama, ali određene tehnologije i određeni pristupi saradnji su ograničeni. Te 2016. znači, kad sam imao priliku da posjetim, da budem učesnik, sudionik foruma, vidio sam dosta pratećih sadržaja koji su se desili i bili su svjesni onoga što će se desiti danas. Tada sam posjetio jedan sajam u sklopu samog foruma koji se zove se sajam substitucije. Oni su bili svjesni da će određene tehnologije, određene robe u datom momentu biti prekinut njihov dotok u Rusiju, i onda su spajali svoje proizvođače sa svojim kupcima i tražili su način da se sve uvozne robe proizvedu u Rusiji. Očigledno da je to, nisam imao priliku posjetiti 2016. da posjetim Rusiju, očigledno da je u tom smislu Rusija napredovala. U onom momentu kada, i treba da spomenem da jednostavno taj poslovno okruženje u Rusiji u tom momentu je bilo izuzetno razvijeno, jako dobra komunikacija sa privrednicima, posjetili smo privrednu komoru Sankt Peterburga, ostvarili određene kontakte i određene komunikacije. To je regija od 6 miliona stanovnika sa privredom koja se razvija, gdje je bilo prostora i za našu privredu, određeni kontakt su uspostavljene. Tom prilikom neki su realizovani, neki ne, pogotovo u izvozu voća i povrća, i oni dan danas funkcionišu, ali u jednom, da kažem, manjem formatu zbog svega što se desilo. Sad da se vratimo današnjice, znači, mnogo otežanija situacija. Ono što je definitivno karakteristika ovog foruma, prvo da kažem, on ima 7 svojih cjelina, od toga je jedan taj poslovni doručak koji je namjenjen direktorima i predstavnicima velikih kompanija, koji po nekim podacima sada ima 1000, oko 2000 učesnika. Imamo činjenicu da po jednoj informaciji preko 100 zemalja, u jednoj 140 učestvuje, i da je do iza, znači, ispred sam nesretni početak bratoubilačkog rata, bilo prijavljeno 70 zemalja, i nakon početka oružanih sukoba se prijavljuje još 20. Među tih 20 koji se prijavljuju su bili Sjedinjene Američke Države, Kina, Japan, znači, velike ekonomije uprko svemu što se desilo. Znači, dan danas Sjedinjene Američke Države trguju
u velikoj mjeri preko trećih zemalja, to se ne može izbjeći, sa Rusijom. Tako da i dalje Rusija sa svojih 160-170 miliona stanovnika, sa svojim prirodnim resursima, jako interesantna svima onima koji su danas u jednoj, da kažem, hajde mogu nazvati, zaista to je moj lični stav, harangi protiv tog naroda. Ono što je karakteristično kad gledate tih sedam cjelina, ako izuzmemo taj poslovni doručak, prva i osnovna je vezana za geostrategiju i geopolitiku, odnosno zove se novi ekonomski poredak. Novi ekonomski poredak se ne može stvoriti još uvijek uslijed ovih svih dešavanja, uslijed ovog haosa koji je izazvan monopolizmom neoliberalnih kapitalističkih centara moći, i on će se tek nakon završetka sukoba i završenih pregovora o miru mnogo godina kasnije uspostavljati, ali sa prebacivanjem težišta definitivno na bazen daleke Azije. Znači, to je definitivna jedna politika koja će se desiti, da će se kretati sve ekonomska pitanja, tehnološka u okviru tog basena dole, jer Rusija će jednostavno biti prisiljena da se orijentiše prema velikim mnogoljudnim zemljama, Kini, Indiji i ostalim dalekoistočnim zemljama. I vidjet ćemo, tu će biti debata sve sigurno koja je specifična i koja, nažalost, u njima neće učestvovati neki ljudi koji su se prijavili prije, jednostavno pod pritiskom, veliki filozof i teoretičar kao Jan Kristofsen sa Univerziteta Sjevernog Londona, koji zaista je napisao nekoliko knjiga koje govore o ovome svemu što nas je desilo. On je morao da otkaže niz još neki drugi da ih ne nabraja, manje bitnih. Tako da će da debata biti na neki način uskraćena za sve one učesnike koji bi zagovarali neku drugu opciju ili neke drugo viđenje. Dalje imamo drugi panel koji je vezan opet za investicije, ali u ovom slučaju vrlo specifične investicije, investicije u ljudske resurse. Da ne nabrajam jedan po jedan, recimo bit će tu i moderne tehnologije, bit će jedan panel posvećen mladima. Ono što mene jako raduje jeste da su to otprilike teme koje smo mi razrađivali na Jahor, na ekonomskom forumu. Znači, od investicija, od ono što nas čeka na tržištu radne snage, što nas čeka kada je u pitanju geostrateški, geopolitičke promjene. Vidjeli ste da je nama gost bio Hervé Juvin, evropski parlamentarac i filozof. Znači, otprilike, zadovoljan sam s tim što smo otprilike i mi bili na istoj liniji aktuelnih tema, mnogo manjem formatu, neuporedivo manjem formatu, ali tu se istražuju neka pitanja koja je nametnula današnjica i ovi veliki geopolitički, geostrateški poremećaj. I opet da kažem, radi se o jednom zaista značajnom i najvećem istočnom forumu, kažem, pored Krinice i još nekih manjih, i gdje će u stvari biti jedna platforma koja će da prikaže Rusiju u jednom svijetu, da vam otvori vrata onima koji žele da sarađuju s njom i da na neki način doprinese sigurno smirivanju ove situacije, jer moram da priznam da se radi o jednom najbolje organizovanih foruma kojima sam bio prisutan, bio sam ih na desetak, najbolje organizovan, najbolje koncipiran i u svakom slučaju jako interesantan, sa dosta stručnih ljudi i sa dosta nekih pristupa koji su inovativni, gdje se možete svašta da naučite, svašta da čujete i upoznate interesantne ljude. S obzirom da su paneli prilagođeni trenutnom geopolitičkim uslovima i ekonomskim izazovima u svijetu usred ovog sukoba u Ukrajini, i vi ste to pominjali, koliko zapravo razgovori, odnosno dogovori, kako na panelima, tako i oni na marginama, mogu da daju odgovore na izazovima koji je pred cijelim svijetom, bukvalno? Pa iskreno, da vam kažem, možda je to i najvrijedniji razgovor na marginama, kao jedan od organizatora Jahor ekonomskog foruma i učesnik, kažem, dosta njih. Njihova najveća vrijednost se vidi u svemu onom šta donese taj zakulisni odnos, šta donese komunikacija, uspostavljanje veza, razmjena informacija, donošenje određenih odluka u datom momentu da se krene u određenom pravcu. Jer pazite, vi ako nemate, u stvari to je mjesto na kome se sudaraju i znanje, i informacije, i kapital, i sve oni elementi koji prave jedan konglomerat napretka jedne zemlje i njeno pozicioniranje
da li u svijetu, da li u regiji. Kažem, eto, mi imamo naš forum koji je regionalnog karaktera i on u svakom slučaju nama prinosi pozicioniranje u regiji, a ovaj donosi pozicioniranje zasigurno na jednoj široj platformi i na jednom širom fonu. U svakom slučaju, znači, ti kontakti na marginama, sve ono što se tu postigne, većim dijelom se realizuje, a ovaj stručni dio opet, kažemo, obogaćuje vidike, širi vidike ili ono što kažu repeticije s mater studiorum, znači ponavljanje majka znanja, ono što smo zaboravili ponovimo na nekim od tih predavanja, pa razmišljamo na neki drugi način. Biće tu i panela o saradnji sa Azijom i sa Afrikom. Je li negdje za Rusiju izlaz iz ove trenutne ekonomske situacije okretanje ka istoku? Pa definitivno jeste. Pazite, vi sad imate jednu novu željeznu zavjesu koja postavlja nemoćna Evropa po diktatu Britanije i Sjedinjenih Američkih Država i pravi se nova željezna zavjesa koja po meni će biti mnogo gora od one prethodne. Ona je bila mekša, bilo je razmjene barem sportista i kulture. Sad nemate ni toga. Imate jedan nonsensa koji podsjeća na kristalnu noć u doba Adolfa Hitlera, da se izbacuju milioni knjiga iz biblioteka, zabranjuju opere, zabranjuju sportska takmičenja. Tako da je otprilike na neki način sama sebe Evropa odsjeca noge tako što Rusiju gura prema zemljama koje su u usponu. Azija je region u usponu, ona će u narednih 50 godina zasigurno biti dominantna u svijetu, ne samo po broju stanovnika, već i po svim svojim kapacitetima nauke, tehnologije, tehnološkog razvoja, filozofije i pristupa koji je drugačiji od zapadnoevropskog, kažem opet neoliberalnog. I sasvim je tu definitivno da je Rusija se okreće. Vidite da imate sada da se završava i drugi gasovod snaga Sibira 2 koji ide prema Kini, koji ide do najudaljenijih tačaka Kine. Znači jednostavno one silne investicije i pružena ruka prema Evropi kroz Sjeverni tok koji je prekinut pod diktatom Sjedinjenih Američkih Država. Jednostavno taj gas neće ići više tim putem, iće nekim drugim putem za ekonomije koje će jeftinijim energentima imati veću efikasnost za razliku od ekonomija koje će morati da kupuju ukapljeni tečni gas Sjedinjenih Američkih Država po duplo većoj cijeni, automatski ste nekonkurentni po bilo kom osnovu, imate veće izdatke i u sferi opšte potrošnje. Tako da ovim nemilim događajima će se stvarati neki novi geopolitički, ekonomski i geostrateški pravci razvoja. Na nama je da vidimo šta će se dešava. To neće brzo da se dešava. To je jedan proces, dugotrajni istorijski proces, koji će se, kažem, manifestovati kroz veću konkurentnost istočnih ekonomija i njihovo čak i političko približavanje. Evo, juče su potpisani ugovori između Kine i Rusije o saradnji i razumijevanju na više polja. Kao pročitate između redova, vidite da se tu radi od ekonomije, kulture, vojne saradnje i razmjene tehnika i tehnologija. Tako da jednostavno su okrenuti jednim drugima i vidjet ćemo šta će se desiti, kako će se dešavati. Centralni događaj na ekonomskom forumu je plenarna sjednica na kojoj će se obratiti predsjednik Rusije Vladimir Putin. Očekuje se da će govoriti o globalnoj politici i o ekonomiji, da će dati svoju ocjenu. Je li to nešto što se u ovom trenutku s nestrpljenjem iščekuje i kakva bi ta ocjena zapravo mogla da bude? Pa, apsolutno. Ono što zasigurno je karakteristika 25. ekonomskog foruma u Sankt Peterburgu jeste iščekivanje te poruke koju će poslati predsjednik Putin, više političke nego ekonomske, iz jednog prostog razloga što sva ova dešavanja i ono što vidimo i ono što ne vidimo jednostavno su se nametnula kao primarna za čitav svijet. Njegova poruka će biti sigurno analizirana 10 dana poslije te izjave u svim medijima i od strane analitičara. Vidjet ćemo šta će da kaže, ali zasigurno će poslati jednu poruku, jasnu poruku svima onima koji žele da je čuju, a oni koji ne žele da je čuju, oni neće ni pratiti, neće ni analizirati, jer oni imaju svoju agendu po kojoj idu. U svakom slučaju, čitav svijet će analizirati barem 10 dana ono što je predsjednik Rusije rekao na forumu. To je direktna poruka
poruka cijelom svijetu, ne samo, kažem, iz ugla geopolitičke, geostrateške kretanje, već i ekonomski, jer teško je naći razliku između ta tri polja. Uvijek se prepliču i, nažalost, u modernom svijetu prebrzo se mijenjaju situacije i okolnosti, tako da će zasigurno biti interesantno čuti šta će on imati da poruči. Inače, on ima običaj da na svakom forumu drži jedan takav govor i sve jedan do sada koji sam imao priliku da analiziram je bio jako interesantan i imao je nekakav vremenski bufer, što kaže da je bio barem malo ispred svog vremena i govorio o nekim stvarima koje će se desiti. Dobar dio se desio, dobar dio nije. Jedan dio je otišao u neku nepredvidivu stranu, kao i ovaj bratoubilački rat u Ukrajini. Hvala vam, gospodine Ljuboja, na ovoj analizi u našem jutarnjem programu. Hvala vam.